Izuzetno teška situacija na području istočne Hercegovine. Novi snijeg koji od juče pada bez prestanka povećao je snježni prekrivač od 20 do 50 cm. Nevesinje je ponovo u problemima. Putna komunikacija prema Gacku je neprohodna, a prema Mostaru saobraćaj se vrši otežano. Zbog jakog vjetra više se ni motornim sankama ne dostavljaju lijekovi u zavijana nevesinska sela. Ali putevi su nam najveći problem i sada najviše ulažemo na raščišćavanju tih puteva. Jednostavno, lokalne puteve je nemoguće još uvijek raditi. Radimo punim naporima na raščišćavanju magistralnih i regionalnih puteva. Što se Berkovića tiče, ponovo su u blokadi. Neprohodni su putevi prema Bileći i Stocu. Struje nema u desetak sela. Ništa nije bolje ni na području Bileće, gdje je više od 100 domaćinstava bez struje u sjevernom dijelu opštine, a novi snijeg je neutralisao dosadašnje radove. Od jutros snijeg i u Trebinju. Snijeg pada cijeli dan u Trebinju, imamo i u Trebinju u gradu, imamo dosta snijega. Možete misliti po selima onda šta se dešava. Ima pojedinih sela i po 70 centimetara metar snijega. Mašine su sve na terenu, pokušavaju da probiju ono što se može probiti. Nevrijeme je od ranih jutarnjih sati, tri mašine su angažovane, komunalno preduzeće je na terenu kao i vozila koje su obezbijedile Hercegovina putevi, odnosno njihovi podizvođači. Tako da, znači, u skladu sa mogućnostima borimo se sa ovim nevremenom i mislimo da to za sada funkcioniše onoliko koliko je to moguće u ovakvim stvarima. Najteža situacija je trenutno u mjesnoj zajednici Zalom, Nevesinje, gdje već danima lokalna vlast nema informacija šta se dešava jer su u potpunosti odsječeni i bez telefonskih veza. Svi granični prijelazi su zatvoreni za saobraćaj sa crnogorske strane. Neprohodan je put Gacko-Foča, dok se i putnim pravcem Bileća-Gacko saobraćaj odvija u izuzetno teškim uslovima.